Ove godine Mlekarska škola dr. Obren Pejić u Pirotu planira upis 30 učenika za obrazovne profile prerađivač mleka i pekar. Jedan od dva nova profila u Mlekarskoj školi od septembra trebao bi da bude veterinarski tehničar. Direktor škole Nenad Đorđević se nada da će interesovanje učenika biti veliko za ovaj profil. Veterinarski tehničar, koji do sada nismo imali prilike da školujemo u našoj školi, da kažem i u celoj jugoistočnoj Srbiji, već su učenici iz Pirota zainteresovani za ove profile, išli dalje ka Svilajncu, Požarevcu, Kraljevu, nekim drugim centrima koji su školovali ovaj obrazovni profil. Inače, veterinarski tehničar, obrazovni profil koji traje 4 godine, veoma interesantan i dužno preporučujem svim mladima koji vole životinje, koji žele da pomogne životinje. A svedoci smo da je zaista kako u gradu, tako i u selu sve više životinja. A to je ono što će ovi mladi ljudi imati priliku da steknu osnovna znanja, a i kasnije čime će se baviti u životu. Drugi obrazovni profil koji bi trebalo da bude od 1. septembra u Mlekarskoj školi je tehničar za biohemiju. Inače, obrazovni profil koji traje također 4 godine, gde će učenici zaista imati veliko bogatstvo i široku primjenu kasnije nakon završetka ovog školovanja, mogu raditi u proizvodnom pogonu, zatim mogu oni malo inovativni koji žele da eksperimentišu, žele da ispituju neke nove namirnice, kombinuju se namirnicama, kasnije kroz dalje usavršavanje, rad u laboratoriji, zatim imaju na izolaciji enzima, mikroorganizama i zaista jedna grana koja pruža puno mogućnosti i koja trenutno možemo reći u ekspanziji u celom svetu, a nadamo se da će uskoro biti i kod nas. Mlekarska škola je u potpunosti spremna za nove obrazovne profile jer ima dom učenika i radionicu. Prošle godine Evropska unija je donirala Mlekarskoj školi 18 mikroskopa, što će olakšati rad učenicima i profesorima i u narednom periodu, kaže Đorđević. Učenici Mlekarske škole učestvovaće na ovogodišnjoj domijadi koja se održava 9. aprila u Knjaževcu i 16. aprila u Nišu. Na sajmu turizma koji je počeo u Beogradu, Mlekarska škola će imati zajednički štand sa Privrednom komorom Srbije. Posetiocima će biti prezentovana proizvodnja autentičnog proizvoda iz Pirota, pirotskog kačkavalja.